Na deponi na kraju Zanacke ulice u Borči, najverovatnije pre dva dana, narkodileri ostavili su džakove sa 9 kg marihuane. Patrola policije na osnovu operativne informacije saznala je za sumnjive pakete koje su ubrzo pronašli. Marihuana je bila presovana, upakovana u 18 paketa oblepljenih selotipom. Drugu je, kako saznajemo, trebalo da preuzmu lokalni dileri sa zadatkom da je prepakuju i prodaju po Beogradu. Tokom obezbeđenja lica mesta, inspektori su primetili sumnjivi Opel Kadet pančevačkih tablica, koji je krenuo ka deponiji, ali se velikom brzinom udaljio kada je vozač primetio policiju. U toku je potrega za svim učesnicima narkogrupe koja je ostala bez 9 kg marihuane.